My name is Arta Punošeci and I am a manager for the company Sapun. The idea is to be sustainable. What is your relationship with Slow Food International as an organization? Three months ago, I thought there were just new families and people that haven't to pay much money for their new homes. Because if you buy a home in Tirana, for sure you will take a credit because it costs a lot, and after that you will not have as much money possible to arrange it. So in my way, you will have a beautiful house and really with less money possible, because I'm not going to put high price, beside the fact that they are all handmade and unique pieces, but I am going to enter into the market with low prices. And this is really important in Albania to begin to enter in the market. Ono što ću ja vama ovde predstaviti I ovo što vidite na ovoj fotografiji je naša solarna sušara. Ladies and gentlemen, my name is Arlin Gikoli. I am from Kosovo and I am proud to present you the future of business cards. Hello everybody, my name is Ideja Kasumović, Idea Kasumović. Idea Kasumović. Dolazim iz Crne Gore. I come from Montenegro. Ovo vozilo je jedno univerzalno ekološko vozilo na solarnu energiju za pokret u prodaji nametnica. Would you explain this a little further? We are more concentrated in the idea to work in the community, local community. Your product, you know, how will you advertise? How will you make sure that they reach your center? Bila sam svesna da dolazimo, znači, tri najbolje ideje iz Srbije, tri najbolje ideje iz Makedonije, tri iz Crne Gore, tri iz Albanije. Znači, svi smo dobri čim smo tu. I plašila sam se iskreno. It's really funny how I am here right now, because I just saw a notification in internet, in Facebook, and it was great to see that there was a competition in my city about green ideas, and I thought, why not to enter and to try. Moja ideja je bila univerzalno ekološko vozilo, 100% ekološko vozilo na solarnu energiju za pokretnu prodaju namirnica. So I just sent the papers first and then I was one of the 50 people that should be and be part of the jury and you have to explain your idea in front of them. Moja ideja je znači solarna sušara na solarni pogon, znači ja uzimam proizvod iz lokalne zajednice, sušim u svojoj sršari I prodajem na tržištu. We use old pallets and they are 100% wood and they are used several times, but we reuse them to make tables, chairs, furniture, whatever kind of furniture, sofas, key holders and every kind of element that you can use in your house, but not just in your house, in an office. I bilo je tu interesantno, baš je devojka iz Albanije, mene ona oduševila, njena ideja mi je bila baš super. I kad smo svi izložili ideje I kad smo počeli da sedimo tu I da gledamo ko će dobiti nagradu, ja stvarno nisam očekivala. Zvala sam kući I u pozadini sam čula svoje dete koje ima 2 godine, koje vrišti tamo, jer cela porodica vrišti I svi su presrećni I ne mogu da veruju I prosto naša zemlja je mala, možete da imate odlične ideje, ali nemate razumevanja od lokalne zajednice, od države same kao institucije. I kada dobijete novac zato što radite nešto I zato što ste pokrenuli neki biznis, prosto to je neverovatno. Prosto ne mogu ni ja, a ne mogu ni oni da skapiraju da smo dobili novac I da ćemo posao još više proširiti. And I was one of the 3 winning ideas in my country. And it was great, I was surprised and
After that, they told me that we have to come in another competition that is more bigger than the one that was in my country. And then I was here and I was like, oh my God, what's happening in my life? How can all this happening in few months? And you never thought about it. Maybe you have great ideas, but never thought that maybe someone can help you to implement your ideas. I'm the Green Idea 2013 winner, and I'm very happy that RBF can is recognized my project, my idea, because my idea, I'm working on my idea for 4 years, and this is the key moment that I came from a test version to real business. Bila sam onako sumnjičava da možda, ne znam, pošto je bila već jedna nagrada iz Srbije, mislila sam da nema šanse da će još jedna nagrada biti u Srbiji. I to me baš onako oduševilo, zato što su stvarno gledali očigledno kvalitet ideje i priču i znači nešto što stvarno može da zaživi i stvarno su odabrali tri stvari koje su, ja verujem, zaživele. Znači mislim da i Josip Gravarević radi, mislim da i ova devojka radi. This amount of money will be for buying equipment and for one part of the payment of the people that I have engaged in this project. They are really important because without equipment I cannot realize any furniture, so I really need them and they are very important, and to pay people to feel less in the best condition possible for me, this is very important. Po, si që mban mend, çdo gjë filloi shumë rastësisht. Edhe gjatë rrugës kuptova që kjo ishte një gjë shumë e rëndësishme dhe nuk ishte thjesht, po themi, një konkurs, por ishte shumë më shumë saj. Jemi rritur gjatë këtij një viti, është zakonisht shumë. Kemi kaluar nga një hapësirë shumë e vogël ku punonin rreth 100 metra katror në një hapësirë 500 metra katror dhe nga dy vete të cilët punonin tani jemi rreth 12. Dhe kemi vënë që ka rritur dhe interesi i njerëzve kështu gjëra dhe produkteve që ne bëjmë. Po në fillim ishte jashtëzakonisht shumë e vështirë, sepse ishim ne që shkonim të kërkonim ku ishin paletat. Ndërsa tani janë na i sjellin vetë paletat përgjithsisht, sigurisht me një kohë të caktuar. Kjo ka një teknologji totalisht tjetër që qoftë edhe marangosi më i mirë nuk e njeh. Kështu që kushdo që hyn në punë këtu duhet 3 muaj që të kuptoj sistemin si funksionon dhe si duhet bërë dhe si mund të arrihet nga një ristel të arrihet te produkti final. Dhe në të njëjtën kohë thjesht procesi i pastrimit të këtyre drasave është, po them 2-3 herë ne për të bërë një karrike na duhen, po themi, pa priori 5 ditë, ndërkohë që një njeriu tjetër me dru i duhet një ditë. Ne që te fakti kohë që humbim fal materialeve që përdorim, kjo është e rëndon jashtëzakonisht punën, po në fund fare ti ngelesh te ideja dhe te rezultati përfundimtar. Se rezultati përfundimtar është shumë unik në krahasim me atë që do dilte me një dru të pastër. Provoj një herë të mos e të presim të tjetër. Ju jeni dalë ato. Është pak e vështirë me tonë rrugë. Na ka rënë rasti që rreth 70% e punëve tona kanë qenë bare dhe restorante, mos e shumti, për shkak se ata i rinovojnë shumë shpesh ambientet e tyre dhe nuk duan të shpenzojnë shumë për këtë. Që të jesh gati për të shitur produkte të tjerët, duhet të kesh kapacitet madh prodhimi, po themi në mënyrë të tillë që ti je gjithmonë gati për të zëvendësuar produktet që ata shesin. Po kemi menduar që nga shtatori tutje do jemi në gjendje ta kapim atë pjesë sepse kemi patur shumë porosi deri tani. Është shumë e thjeshtë të bësh me materiale druri të pastra, sesa ti kthehesh paletës që ti të duhet 2-3 herë më shumë kohë, edhe shpenzimet janë më të mëdha. Nuk ka lidhje fare me kostën. Kostën arsyem se ne vëmë tulët, është që ti vim ndihmë dhe klientë për çon social dhe me ta. Po është totalisht një green idea dhe e tillë do mbetet gjithmonë se shpesh mbysen dhe kemi patur dhe mundësi për bërë porosi me dru të ri ose me melamin dhe entje. Po unë nuk kam pranuar kur se ideja kjo është dhe kjo duhet mbetet deri në fund. Ideja ime është për të ardhën prapë pas shtator të që të hapim një dyqan në një vend shumë të mirë, mënyrë të tillë që tjetë edhe vizibël dhe lehtësisht i gjeshëm, se dyqanin që kishëm
aktualisht kishte vështirësi në gjetje. Nëse unë nuk do kisha marr pjesë në asnjë konkurs, më s'do kisha marr kur këtë iniciativë. Çmimi nuk është vetëm pjesa monetare rëndësishme, rëndësishme është edhe motivimi që ata t'japin dhe të kuptosh se sa e mirë apo e keq është ideja jote. Praktikisht të del para një ri dhe aty të thonë nëse ideja jote është e mirë apo jo. Nëse ti e kalon atë stad dhe shikon që të gjithë kanë një far reagimi jashtëzakonisht pozitiv ndaj idesë tënde, atëherë krijon një far vetbesime, se nuk mund ta provosh dot ndryshe. Këto janë format për të provuar nëse ideja jote ata janë realisht klientë të mundshëm. Kështu që në këtë formë, domethënë nuk ka rëndësi pjesa parave, është diçka shumë e nevojshme për të dhënë një shtys për të filluar. $10,000 znači mi mnogo znači. Bukvalno ću završiti konstrukciju svog posla, kupit ću mašine koje sada trenutno nemam, bez kojih mogu da funkcionišem, ali će mi poboljšati proizvod koji ću ponuditi na tržište i završit ću magacinski prostor koji mi je potreban, tako da taj novac će učiniti mnogo za moju porodicu. Ovo je Zoran Simović, s njim sam zajedno radila na ideji, on je dever moj dever, a inače brat mog muža. Mi zajedno smo osmislili celokupnu ideju i počeli smo da radimo od ideje do dela. Možemo tamo da pođemo i da vidite, znači ono što mi koristimo od energenata su znači ovi kolektori gore koji znači služe za zagrevanje sušare. Znači, oni skupljaju sunčevu energiju, ima ventilator koji, taj toplotni vazduh, topli vazduh koji se stvara, ubacuje se dole u sušar. Sad ćemo pokazati, znači, to je naš magacinski prostor gde skladištimo, znači, gotov proizvod. Ono što je bitno je, razmišljali smo, znači, i da nemamo ukrštanje puteva, znači, bukvalno odatle, znači, imamo... Nema ukrštanje puteva, znači tamo ulazi sirovina, tamo se suši, tu se pakuje i ovde se skladišti. Znači to je po HACCP-u, tako treba da bude, znači ne sme da ima kontaminacije, znači odavde se iznosi roba i nosi se dalje. Znači imamo ovde sve lekovite trave koje smo sušili i koje smo skladištili. Imamo bokvicu, hajdušku travu, majčinu dušicu, kantarion. Imamo ovaj naš čips od jabuke kojim su... Većina ljudi je oduševljena. Imamo sok od zove, sirup, znači na rastvaranje. To je isto interesantno na našem tržištu, zato što i pogotovo po većim gradovima, jer oni nemaju prilike da to skupe u prirodi. Tako da smo to počeli isto da radimo. Imamo suvu kajsiju, krušku. To je ono otprilike što je trenutno ima od voća u ponudi što se radi. Bitno je to što s ovim nismo samo mi, znači ono bitni u celoj priči, nego bitna i ta zajednica. Mi možemo, mislim, mi radimo sad i otkup voća ovde, to na primjer niko nije radio, radi se otkup lekovitog bilja, radi se, mislim, sve te neke stvari su unapredile zajednicu, znači prosto se širi krug, znači bukvalno nije samo naša porodica, nego se to polako širi. Bukvalno, znači, evo, mi smo ovu nastrešnicu kad smo radili, radili smo i mi, jel' tako? I radio nam je komšija koji je rekao, kao super, sad ćemo da doneću ja svoje šljive da sušim kod vas. Mislim, pomoći ću vam da to uradite. Nama je to mnogo pomoglo, znači, ovog objekta nije bilo. Znači, to što vidite sad u pozitivni toga, znači, ničega nije bilo, ovde je bila livada i ništa više. Znači, to je nastalo od toga, sušare nije bilo. Sve to što je, na primjer, trebalo sušeno, to je dolazilo sa strane. Znači, ta suva šljiva koja ima ovde na terenu je uzimana sa strane, mislim, iz Valjeva, iz Kraljeva, iz Blaca. Ovde generalno nije bilo, tako da kad smo mi to dobili, mislim, i kad su oni videli, oni su bili svi zainteresovani da dođu da osuše. Pa imamo solarne panele, znači, to je prvo gde koristimo sunčevu energiju. Onda i sama sušara radi na biomasu. To je isto veoma veliki problem ovde. Znači, nema prerade biomase. Znači, sve ovo što imate
slamu, ne znam, drveće koje je granje, znači sve to što je popadalo, znači to se ne prerađuje. Znači bukvalno niko to ne skuplja i to ostaje i to znači bez veze propada. Tako da koristimo i to za zagrevanje dodatno, znači sušare, jer proces sušenja traje 24 sata, tako da ne može da se samo na sunčevoj energiji, nego se znači dogreva i na taj način, tako da čistimo i u tom smislu okolinu. Radimo proizvode sve bez konzervansa i ikakvih dodataka. Kiša je napravila veliki problem zato što, mislim, generalno ne samo u ovom kraju, nego svuda. Ovde su, na primjer, šljive, bukvalno ih nema. Znači, prošle godine su drva bila onako, sva popadala od količine šljiva i bilo koje voće. A sada voća nema, zato što je bila velika vlažnost i iako se nije moglo se zaštiti, ušao je crv koji je progrizao celu šljivu i samo su popadale. Znači, bukvalno one su stvorile plod, ali su samo pale. Znači, tako da ne samo šljiva, nego i svo ostalo voće. Baš je ono teška godina za voćare. Treba to sve i da osmislite i pakovanje i kome ćete da ponudite. I ako ponudite, da li će taj neko da plati i da li će da vam se vrati novac. Mislim, sve su to neki detalji o kojima kad imate ideju ne razmišljate, ali kad krenete da radite, onda tu nastanu gomila nekih problema, ali dobro, svaki polako jedan po jedan se rešava. Mi iako damo, znači ako radimo taj otkup, da to... I ako prodate, da možete da naplatite. Sad je u Srbiji najveći problem naplatiti to što proizvedete i što nekome date. To je generalno najveći problem. Znači, nama generalno nedostaje hladnjača. Znači, zato što je kapacitet sušare 250 kg. Znači, sad kad bi mi trebali da radimo znači, veću količinu i kad bismo mi stavili, da hoćemo da radimo otkup, mislim, baš ono na veliko. Znači, nama kad bi ljudi doterali 500 kilo, mi ne možemo tog trenutka to da im otkupimo, jer ne možemo da smestimo u sušaru. Tako da bi nam značilo da imamo jednu hladnjaču u kojoj bi mi mogli da skladištimo to i da, znači, radimo sušara, znači, 24 sata svaki dan, znači, da nestaje uopšte. Godinama pričam u svojoj zajednici, ja radim u privatnim firmama, gde je, znači, početna plata žene niža, a muška veća. Znači, rade isti posao. Što je strašno i meni je to prvi znak diskriminacije žene i baš volim zbog toga što ću ja kao žena, što sam ja kao žena pokrenula jedan posao i moja porodica zajedno sa mnom, da predstavimo u mojoj sredini i u mojoj zajednici da žena može da bude... Znači, kvalitetna osoba, da može da radi, da može da privređuje društvu i da bude, znači, na istim nogama kao i muškarac.